magnetna rezonanca, laparoskopski stub i digitalni mamograf poslednje generacije u opštoj bolnici Đorđe Jovanović, transportni ventilator intenzivne nege u službi hitne medicinske pomoći i digitalni stacionarni rentgen aparat u specijalnoj bolnici za plućne bolesti dr. Vasa Savić samo su neki od najvažnijih aparata nabavljeni za potrebe zrenjaninskih zdravstvenih ustanova i unapređenje gradskog zdravstvenog sistema u poslednje dve godine. Ulaganje Republike Srbije, autonomne pokrajine Vojvodine, grada Zrenjanina i donacije poput kompanije NIS-u u okviru programa Zajednici zajedno, dostigla su rekordne iznose, više od 200 miliona dinara samo u prethodnoj godini. Po prvi put u okviru državnog zdravstvenog sistema, Zrenjanin je dobio magnetnu rezonancu, aparat vredan 43 miliona dinara. Za nabavku digitalnog mamografa izdvojeno je 27,5 miliona dinara, rentgen aparata 22,6 miliona, laparoskopskog stuba 15,7 miliona dinara. Nikada do sada grad nije imao ni transportni ventilator intenzivne nege, čija je vrednost 3 miliona dinara. U dom zdravlja stiglo i sanitetsko vozilo Reanimobil sa najsavremenijom opremom vredno 12 miliona dinara. Ulaganje u aparate, opremu i kadrove samo u opštoj bolnici dostigla su 120 miliona dinara. U specijalnoj bolnici za plućne bolesti dr. Vasa Savić skoro 50 miliona dinara. U stalni radni odnos u opštoj bolnici primljeno je 100 novih radnika, od kojih je 30 lekara. Zrenjanin nikada nije imao više od 20 specijalizanata u proseku, sada ih ima između 50 i 60. Građevinski radovi većeg obima realizovani su u obe bolnice. U opštoj bolnici izgrađen je potpuno nov objekat za smeštaj magnetne rezonance, a u bolnici dr. Vasa Savić renovira se kompletan drugi sprat. Jel možete da nam kažete vaše mišljenje o tome što grad Zrenjanin ulaže značajna sredstva u zdravstvo i u medicinu u našem gradu i po prvi put smo dobili magnetnu rezonancu? Kako to komentarišete? Pa pozitivno i treba, veliki broj građana koji čekaju na to, svaka čast. Treba ulagati, kako da ne treba, to nam je spas. Pa je to dobra stvar koju učini jedan grad? Jeste. A da li treba ulagati u zdravstvo u jednom gradu? Da treba. Je li to pozitivna stvar koju jedan grad radi? Pa sigurno da je. To je super i treba. Znam za magnetnu rezonancu i drago mi je što su nešto u ovom gradu lepo radili. Grad je uložio i 15 miliona dinara u adaptaciju i radove na objektima Doma zdravlja, finansijski podržao lečenje dece i procese biomedicinski potpomognute oplodnje. Svesni da ulaganja u zdravstvo godinama nisu bila adekvatna potrebama, grad Zrenjanin angažovao je sve resurse da se taj trend potpuno promeni.